znam borac. Kod nas je dobro. Da vidimo! Da vidimo! Da li će? Vraća se polako Klempo! Je li kod svakog ili... Šta kaže Kike? Šta? Samo tu, evo sad ćemo glas, pa ćemo prijeti u zadnji drugi. Je li gotovo? Putovići, Putovići, slave, Adi se čestita. Što se tiče ove borbe, predsjedniče, čestitamo predsjedniče. Imamo i devetu borbu, deveti